Na današnjem prikazu u trajanju od pola časa, 30 minuta, imali smo priliku da vidite samo deo obuke koja se realizuje sa pripadnicima Voda za zaštitu snaga, gde se prikazuje kroz radne tačke njihove radnje, mere i postupci prilikom reakcije na različite taktičke incidente ili situacije koje bi mogle da se dese u zoni operacije. Današnji rad je prikazan kroz tri radne tačke, protest demonstranata u zoni operacije ispred baze 126 Al-Mansuri, nakon toga ulazak civilnog vozila za potrebe baze i sa skrivenim naoružanjem i postupak i radnje organa obezbeđenja u slučaju istog i postupak i rad organa u slučaju iznenadnog napada na bazu.